Sinoć oko 21 čas izbio je požar u upravnoj zgradi hidrogradnje u Gacku. Uprkos brzoj intervenciji vatrogasaca, potpuno je uništena upravna zgrada preduzeća i veći dio arhive i poslovne dokumentacije. Policija i sudski vještaci izvršili su uviđaj kako bi bio utvrđen uzrok požara. Radnik obezbjeđenja primijetio je vatru u upravnoj zgradi nešto posle 21 sat. Gatačkim vatrogascima bilo je potrebno više od 2 sata da lokalizuju požar, a srećom spriječeno je da vatra zahvati i susjedne barake i montažne objekte. Potpuno je uništena upravna zgrada površine 500 kvadratnih metara, inventar kao i veći dio arhive i poslovne dokumentacije preduzeća. Uprava hidrogradnje, požar je zahvatio negdje oko 9:15. Tom su pristigli vatrogasci, ugasili su negdje do 10-11 sati i naveče nisu uspjeli. Uspjeli su da stali lokalizuju požar. Spasa nije imamo jer zahvatio je veći dio dok su oni došli. Šteta je velika materijalna obzirom na objekat koji je izgorio. Što se tiče ostalog, uzroci požara to će stručni ljudi ustanoviti. Direktor hidrogradnje Radojica Mandić kaže da na Palama postoji dokumentacija o poslovanju i sumnja da je neko podmetnuo požar kako bi se uništili dokazi o poslovanju preduzeća u proteklom periodu. Najviše je sreća da niko nije stradao, ali u svakom slučaju, eto, u svim nedaćama koje nas zadese, stara je posledica sreće, nesreća dolaze u jatima, evo znači i ovo nas je desilo, nekako ćemo uspjeti da preživimo. Obzirom da je dokumentacija dupla i da dokumentacija postoji na drugom mjestu, ne može se s te strane posmatrati da je neko to radio, osim neko neupućen, ali mislim da bi to trebalo prepustiti istražnim organima koji su već tu na terenu i lično mislim da to treba sačekati, a obzirom da postoji dupla dokumentacija, tako da nema se šta prikriti. Vatrogasci su i danas dežurali na zgarištu kako se vatra ne bi obnovila, a policija i sudski vještaci izvršili su uviđaj, pa će se naknadno znati šta je prouzrokovalo požar.